Rukovodstvo gradske opštine Crveni krst održalo je sastanak sa 7 direktora osnovnih i 3 direktora srednjih tehničkih škola koje se nalaze na teritoriji ove opštine. Hoćemo da vidimo šta je problem, koji su prioriteti najveći kod osnovnih škola, pošto za njih u statutu našem gradske opštine možemo da pomognemo kako finansijski, tehnički, da nam oni daju svoje prioritete kako bi mi mogli da izdvojimo sredstva. Što se tiče ostalih srednjih škola tehničkih, tu smo se također dogovorili oko organizacija. Bilo je pitanje osnivanje školskih odbora i glavno pitanje gde smo se dosta dogovorili oko bezbednosti naših đaka na teritoriji gradske opštine Crveni krst. Kako su najavili iz opštine Crveni krst, za 10 dana biće održan novi sastanak na kome će direktori izneti probleme.